Svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja imaju priliku da bez zakazivanja i uputa obave pregled kod specijaliste interne medicine, izmere krvni pritisak, urade analizu šećera u krvi, EKG, analizu hormona štitaste žlezde, TSH i FT4, kao i ultrazvučni pregled štitaste žlezde kod endokrinologa. U prostorijama internističke onkologije imat ćemo besplatne preventivne preglede endokrinologa i ultrazvučni pregled štitaste žlezde uz već standardno merenje krvnog pritiska, EKG i standardne laboratorijske analize glikemije, odnosno krvne slike. Nakon pregleda endokrinologa, u slučaju potrebe, uradit će se eventualno hormoni štitaste žlezde i dalja dijagnostika ukoliko se nađe neki patološki nalaz kod pacijenata. Pregled endokrinologa zbog blizine bolnice bit će obavljan na internoj klinici kliničkog centra. Endokrinolog će posle pregleda odlučiti da li kod pacijenta treba da se urade određene analize krvi i hormoni. Takođe, u domu zdravlja će sem pregleda ultrazvuka štitaste žlezde biti organizovano i kako građani žele EKG, pregled krvnog pritiska i vađenje krvi na šećer i lipidni status. Nadležni u zdravstvenim ustanovama kažu da su efekti ove preventivne akcije evidentni uz napomenu da preventivni pregledi služe da ljudi koji nemaju tegoba provere svoje zdravstveno stanje. Cilj Ministarstva zdravlja je da se unapredi zdravstveno vaspitanje i da ljudi postanu odgovorniji prema sebi, kao i da se pacijenti, ako postoji potreba, upute na dodatne preglede. Tako, na primjer, prošlog puta bilo je negde oko 500 građana, otkriveno je 4 maligna melanoma, znači raka mladeža, otkriveno je na ultrazvuku 3 aneurizme aorte, a da ne pričam koliko je onih otkriveno koji imaju visok krvni pritisak ili neki drugi zdravstveni problem. Također, prethodnim periodičnim pregledima, kada je rađena grafija pluća, našli smo 4 sumnje na rak pluća. Mi ćemo sve pacijente koji se jave pregledati i ukoliko bude potrebe uputiti na dalju dijagnostiku i lečenje. Sa ovim pregledima će se nastaviti i u septembru do kraja godine, tako da nema razloga za brigu. Tako da apelujem ovog puta da na građane Kragujevca i okoline da su što većem broju jave na preventivne preglede, da urade nešto za svoje zdravlje. Podaci pokazuju da se od ukupnog broja pregledanih pacijenata kod 5% građana otkrije bolest, a da rana dijagnostika omogućava i rano lečenje. Kampanja će biti pauzirana do septembra, a preventivni pregledi nastavit će se na jesen.